Da li je istina ono što piše u Kalevali? Ruka što daje, uvijek je iznad ruke koja prima. Da li je istina ono što govore u Basri? Ljubav je kao senka. Ako trčiš za njom, nikad je nećeš stići. Ako joj okreneš leđa, pratit će te. Neko je negde rekao i hvala mu. Da bi se istinski volelo, treba odrasti do deteta. Nasmej se zato ako ti kažu da si mali čovjek. Nema male sreće i male bolesti. Nema male krađe i male smrti. Nema malog rata, niti malog poštenja. Nema malog prijatelja i male tajne. Nema malog čoveka i male ljubavi.